I pozdrav svima ljudi, ovdje je ISO2020 i vraćamo se s unboxingom na kanalu i danas unboxamo ovo ovdje, ROX Power Packs. Evo kao što ovdje vidite, ovdje imamo popis svih i nekakve igre. Nadajmo se da ćemo dobiti Ultra Rare, ali idemo započeti. Edo, nećemo gledati, evo, nećemo gledati, eto ga. Malo je čudno zapakirano za boksanje pa se vide, ali eto, ja sam to okrenula da vidimo za početak i ovo oko koje kao da gleda u vas, zar ne? I ostavit ćemo ga ovdje. Da vidimo, sljedeći ROX je hamburger, vjerojatno ste sada svi gladni. Treći ROX je palačinka, wow, ovdje imamo baš nekakvu temu, hrana. Ovdje imamo kartice, ću vam pogledati na kraju, i rijetki ROX je, pa novac i znakovi iz pokera. Ako znate nabrojati ove znakove, napišite u komentarima koji su. Evo ga, i da vidimo koje smo kartice dobili. Dobili smo Wall Ricot. Flip your rocks to ricot of the wall. Dakle, moramo baciti rocks od dva zida, tako da se vrati kao što vidite, ovako. Zatim imamo rock spin rotation rock, spin your rocks the longest. Evo ga, ja sam to uspio. I dobili smo flick one.